Pa čujte, apelacioni sud u Novom Sadu je ukinuo presudu Okružnog suda u Subotici za Vedrana Lazarevića i uvažio je deo moje žalbe gdje sam tražio da se ukine pritvor i ukinu mu je pritvor. I naložio upravi KP Zavoda Sremska Mitrovica da ga pusti na slobodu. Da li nam možete reći o kojem je delu bilo reči kad se eventualno desilo? Pa to je on oglašen krivim za teško ubistvo u pokušaju i osuđen 4 godine zatvora.